Ukoliko do polovine aprila BH vlasti ne ispune preostalih 5 uslova MMF-a, neće biti razmatran nastavak aranžmana, potvrdio je predstavnik MMF-a u Bosni i Hercegovini Francisco Parodi. Ključni uslov je usvajanje zakona o akcizama. Bosna i Hercegovina je naime od 11 postavljenih uslova do sada ispunila 6. Vrijednost kredita je 553,3 miliona maraka. Poslednji put zahtjevi MMF-a ispunjeni su pred sam istek roka. Neočekivano su se Bakir Izetbegović i Milorad Dodik sreli u restoranu Barka i dogovorili i aranžman i mehanizam koordinacije. Sastanak je organizovala delegacija Evropske unije u Bosni i Hercegovini. Ovaj put problem predstavlja povećanje akciza na gorivo. Od 11 postavljenih uslova za dobijanje kredita u iznosu od 553,3 miliona eura, do sada je ispunjeno 6. Kreditni odbor neće zasjedati dok se ne ispune preostali uslovi. Vlade Federacije i Republike Srpske dogovorile su se da će dati podršku povećanju akciza na gorivo za 15 feninga. Novac bi trebao biti usmjeren u fond za gradnju putne infrastrukture. Tako da je postignuta saglasnost između dvije vlade da se da potpora izmjenama i dopunama zakona o akcizama, znači u sferi nafte i naftnih derivata, uključujući po prvi put i one derivate koji se koriste za pokretanje motornih vozila kao što je biodizel, biotečnosti, lož ulje. A što se tiče raspodjele, dakle mi već imamo dogovoreno da će se izvršiti ovdje usklađivanje za 2016. godinu, to je jedna dimenzija, a druga stvar o kojoj vi pričate, najavili smo dakle da ćemo sjesti i razgovarati o tome, dakle neke se stvari moraju izanalizirati. Iz SDS-a optužuje SNSD, HDZ i SDA da mimo institucija neustavno i nezakonito sjednu, potpišu pismo namjere MMF-u i zaduže građane. U otvorenom pismu pitaju ministra financija Zorana Tegeltiju da im kaže kada je vijeće ministara razmatralo pismo namjere MMF-u. Srpska demokratska stranka i niko iz Srpske demokratske stranke nije učestvovao oko razgovora o akcizama. To su radili vlade, federacije i Republike Srpske. Ukoliko žele da prođu akcize koje su dogovarali, morali bi SNSD-ovi doći u parlament i u Dom naroda i u predstavnički dom i glasati oko toga. Mi to nećemo podržati. Iz Ministarstva financija odgovaraju da SDS obmanjuje javnost, te da je jasno da aranžman sa MMF-om nije mogao biti postignut bez saglasnosti srpskih ministara u Savjetu ministara. Osim pomenutih izmjena zakona o akcizama, BH vlasti će morati da ispune još 4 uslova. Centralna banka ispoštovala je sve svoje uslove. Ali vam mogu reći, pošto sam ja predsjednik Upravnog odbora Agencije za osiguranje depozita, ima obaveza da se usvoji zakon, odnosno izmjena dopuna zakona o agencijama za osigurane depozite. Misija Međunarodnog monetarnog fonda boravila je u Bosni i Hercegovini u martu. Vlasti su preuzele obavezu da će sprovesti reforme do nastavka aranžmana sa MMF-om.